U nastavku slijedi nešto što smo mi nazvali remotivacijski začini. Mi ćemo sada dati nekoliko, pa ja bih rekla, malih kreativnih i inspirativnih ideja što možemo napraviti kad primijetimo da našem timu pada motivacija. Ne smijemo samo zaboraviti da više nije dovoljno samo ljudima osigurati ugodne radne uvjete, protokole, komunikaciju i slično. Važno je s vremena na vrijeme napraviti i nešto malo više od toga. Nazvali smo ih remotivacijski začini. Vi pratite i isto tako možete si i zabilježiti koji od sljedećih začina koje ćemo vam predstaviti može funkcionirati vama, u vašem timu. Jer naravno, ovo su samo ideje. Vi ih možete iskoristiti takve kakve jesu, možete ih malo modificirati i prilagoditi sebi. Važno je da uvijek ostanete autentični, ja bih rekla, u svojoj ulozi i da radite sa svojim članovima tima nešto što odgovara i vama i njima. Najčešće copy-paste nekog drugog voditelja ili nešto ne funkcionira, tako da nekako je ideja da od svega onog što ćete čuti u nastavku uzmete za sebe ono što mislite da će vam najviše odgovarati. Mi smo ih podijelili u 3 skupine. Prva skupina zove se reci, druga skupina je rasti, a treća skupina je proslavi. Jer nekako danas se vrlo često bavimo stvarima koje ne funkcioniraju, nekim propustima, greškama, nešto na čemu trebamo raditi, a možda premalo proslavimo one takozvane male pobjede kojih zasigurno ima u svakom danu, u svakom tjednu. Previše se možda orijentiramo na ovo negativno, a zaboravimo pohvaliti i podsjetiti kad nešto bude pozitivno.